Smiluj mi se, gospodarice, jer me satrše adski neprijatelji moji. Cijeli dan misle mi sve o zlu. Protivstavi im gnev tvoj i jarost tvoju, da bih, razumevši pomoć od desnice tvoje, uzveličao milost tvoju prema meni i činio ono što je dobro pred Gospodom i blago pred tobom u svetlosti živih. Smiluj mi se, gospodarice, smiluj mi se, jer je spremno srce moje da traži volju tvoju i pod senkom krila tvojih da počine. Ruke tvoje načiniše prvobitnu izmirnu blagodati i prsti tvoji smešaše divne mio mirise, dah usta tvojih je mimo svakog tamjana. O Mati Božija, sva si sladost nebeska i neutoljiva želja, tebi sam odan od utrobe matere moje. Ako zaista govorite istinu, sinovi ljudski, u pravdi i istini imenujte blaženom nebesku caricu. Ako je nešto na slavu i hvalu Spasitelja Hrista, ako mu je neki naš prinos blagougodan, onda će to biti pesme i pjenija duhovna koje uzašiljemo ljubljenoj materi njegovoj. Njome se proroci usladiše, njome se apostoli pohvališe, njome se svetitelji ukrasiše, njome se mučenici ukrepiše, njome monasi poučeni i upućeni biše, njome isposnici angeloliko življenje proživeše, njome se devstvenici vencima čistote ukrasiše. Divan je Bog u svima svetima, ali je predivan u najsvetijoj carici nad caricama, u prečistoj nevesti, preblagoslovenoj prisno djevi Mariji. K tebi pribegavam, presveta Bogorodice, veliko mnoštvo mojih grehova uviđam i molim te. Posjeti dušu moju koja je u nemoći i izmoli kod vozljubljenog sina tvoga i Boga našega da mi daruje oproštaj, jedina prečista i blagoslovena. Svu nadu moju na tebe polažem, premilosrdna Mati Božija, sačuvaj me pod senkom pokrova tvoga. Izbavi me od neprijatelja mojih, gospodarice Bogorodice. Pohitaj mi u pomoć, o carice milosti, da se rasturi teška tmina greha i, o blagodatna, prosveti i ozari unutarnji vid moj. Ti si odevena u rize pozlaćene i preukrašene, sjajnije od sunca. Sardiks i topaz blistaju u tvojoj kruni, slava i bogatstvo su u desnici tvojoj. Smirna i balzam i livan su u rukama tvojim, safir i smaragd su na prstima tvojim. Bože, odbacio si nas zbog naših grehova, smilovao si nam se radi prisno djeve Marije Bogorodice. Zastupaj nas, Mati Božija, koje si rodila spasenje anđela i ljudi. Ti izlivaš utehu tužnima i izmučenima radost i veselje. Zasladi i naš sluh slatkotekućim glasom tvojih usta, slatkotočnu blagodat tvoju izlivaj na srca naša. Zagrmite nebesa sa visina i podajte hvalu njoj, proslavi je zemljo i svi koji na njoj živite. Usliši, gospodarice, molitvu moju i na tvrdom kamenu zakona Božijeg postavi pomisli moje. Budi mi siguran zaklon koji me zaštićuje od bestidnog lica adskog neprijatelja. Ti si jedina predivna i kao lepota svoda nebeskog sijaš, kao purpurni zrak izgrevaš, kao pun mesec blistaš u noći, a kao sunčevi zraci, tako je i svetlo tvoje. Slava tebi koja caruješ na nebesima, primi i nas zemne u nebeske dvore. Preneporočna prisno djevo, kćeri Avramova i Davidova,
prikloni k meni uho Tvoje i čuj smirenu i ubogu molitvu moju i ne zaboravi ljude Tvoje. Tebi vapijem, seti nas se, presveta Djevo, Tebi uručujemo spasenje duša naših, budi hodatajica za nas pred najsvetijim licem ljubljenog Sina Tvoga, Gospoda našeg Isusa Hrista. Zar se neće okrenuti k Bogu duša moja, pa od njega je spasenje moje? Zar se neće, opomenuši se Tvojih milosti, priljubiti k Tebi srce moje? Kroz Tebe se i ja spasavam, jer je blagosloveni plod utrobe Tvoje, moj Spasitelj. Primit ću dakle čašu spasenja i prizvaću ime Gospodnje. Prizivajući prizvaću Tebe, Vladičice, ime ću Tvoje preslavno prizivati, jer je On spas moj, a Ti si zastupnica moja. Bože, Bože moj, sa vozljubljenom majkom Tvojom slavim Te, devstveno Te od Duha Svetoga zače i devstveno Te rodi. O Gospodarice, preblagoslovena jesi, jer predstojiš predstolu Svete Trojice i za nas grešne moliš se, i mi ćemo se pod krovom pokrova Tvoga radovati i blagosiljaćemo Te u sve dane života našeg i u ime Tvoje uzaslaćemo Bogu molitve naše. Usliši, Vladičice, glas moj kad se molim Tebi, izbavi dušu moju i otmi je kada bude izlazila iz tela od zlobe adskog neprijatelja. Kako da pogledam na pravednog sudiju i Boga mog? Ti, pomoćnice moja, stani tada s desna meni i izmoli mi oproštaj grehova i pre nego što počnu da me strašno ispituju, prosveti mi oči duše i odagnaj slepilo grehovno. Daj mi da imam nadu na Tebe u životu mome i pri ishodu mome. K Tebi pribegavam, preslavna Bogorodice, koju kao majku milosti i caricu milosrđa poznaje cela pravoslavna crkva svetih. Ne odbaci me mnogo grešnoga, upravi me na put istiniti, pokri me od zbora onih koji lukavstva smišljaju. Ti nikad nisi nikom ko je kucao u vrata milosrđa Tvoga uskratila Tvoje milosrđe. Koji ga traže od Tebe, sve milostiva mati, ne ostaju neuslišeni. Raj utehe Tvoje otvoren je svima.